Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gradonačelnik i predsjednik Skupštine distrikta Brčko održali su danas sastanak sa predstavnicima Udruge samostalnih taksi prijevoznika o rješavanju problema nelegalnih taksi prijevoznika kao i osiguravanju novih taksi stajališta. Pa organizovanjem ovog sastanka od strane gradonačelnika i predsjednika Skupštine mi smo pokazali da smo zainteresovani naravno za rješavanje svih problema koji opterećuju ovu lokalnu zajednicu, odnosno u ovom konkretnom slučaju legalne taksiste u Brčkom. Naravno, sastanak smo spustili na kraju na jedan operativni nivo gdje smo mišljenja da će naravno u komunikaciji sa taksista sa predstavnicima nadležnog odjeljenja vlade i saobraćajne policije i inspekcije biti mnogo lakše doći do konkretnih rješenja koji će biti na zadovoljstvo njih. Naravno, ono što se ne može očekivati to je da se mijenjaju nekakvi zakoni koji nisu u nadležnosti Brčkog distrikta. Mi smo spremni da razmotrimo sve mogućnosti da javni prevoz na području distrikta Brčko, za koji je evidentno da ne funkcioniše onako kako bi trebalo, da pokušamo da dovedemo u red. To je jedan proces, ono što bude moguće da se radi bez izmjena zakona, a da se postigne ovaj cilj, naravno da smo spremni da to radimo. Ono što budemo mogli kroz izmjene zakona, a u našoj nadležnosti, naravno da ćemo razmotriti i tu opciju. Nismo u mogućnosti da mijenjamo neke druge zakone koji se donose na nivou BH, ali evo, kažem, radit ćemo zajedno da postignemo rješenja koja će zadovoljiti interese i taksi prevoznika. Naši problemi su mnogostruki, počevši od nelegalnog prijevoza, nelegalnih taksi prijevoznika, zakonske rupe naše lokalne zajednice koje koriste ti nelegalni prijevoznici. Imamo problema i u javnom prijevozu koji obavlja gospodin ili ti firma DD Krajinović Laser i tako. Uglavnom problemi su socijalne prirode. Biće pojačane inspekcijske kontrole. Odmah da napomenem da je neophodno, znači, prisustvo saobraćajne policije, jer nismo u mogućnosti zaustavljati vozila u kretanju. Zatim dokazi na sudu u nelegalnom prevozu putnika su neophodni, tu mislim na mogućnost saobraćajne policije da kamerom snimi nelegalnog prevoznika. Mi smo već imali jedan kraći sastanak sa ovakvim sličnim zahtjevima taksista i već smo poduzeli određene mjere. Angažovali smo rad saobraćajne inspekcije po njihovoj posebnu jednom zahtjevu petak na određenoj lokaciji, zatim bit će angažovani i u neradne dane subotom i nedjeljom, pogotovo kada se radi o nelegalnom prijevozu putnika sa autobusima, jer takav jedan zahtjev imamo i od Ministarstva saobraćaja BiH. U Pelagićevu je proteklog vikenda održana prva sjednica Skupštine općine Pelagićevo. Ovo je prva sjednica Skupštine općine Pelagićevo u novom sazivu. Pažnju smo usmjerili na, znači, nacrt rebalansa budžeta za 2016. godinu, usvajanje budžeta za 2017. godinu, te također imamo izbor komisija ili stalnih radnih tijela koje će obavljati svoje dužnosti u okviru Skupštine opštine Pelagića. Današnja skupština se pokazala kao veoma konstruktivna, tu u skupštinu se uključili odbornice opozicije i pozicije. Sa našim radom mislimo da ćemo doći do toga da usvojimo budžet koji će biti od koristi opštine, svim stanovnicima opštine Pelagića. Ako imam priliku da kažem da smo danas imali na dnevnom redu izvještaj glavne službe revizije javnog sektora koja je vršila kontrolu za period 1.1.2015. do 31.12.2015. Izvještaj glavne službe je bio završen 12.7. ove godine, međutim, zbog specifičnosti održavanja sjednica Skupštine i samog perioda izbora, mi smo danas taj izvještaj imali na dnevnom redu. Revizor glavne službe je ovdje obrazložio, mi ćemo uraditi preporuke i raditi na otklanjanju nedostataka. Vezano za današnji dnevni red, znači, mi imamo nacrt rebalansa budžeta za 2016. godinu i nacrt budžeta za 2017. godinu. Moram da kažem da smo mi u skladu sa, ajde da kažemo, budžetskim kalendarom, sa nekim blagim kašnjem, dobili smo smjernice, odnosno saglasnost Ministarstva financija Republike Srpske na nacrt rebalansa i nacrt budžeta i danas se to nalazi na dnevnom redu. O rebalansu, ajde da kažemo da
U nominalnom iznosu nije bilo nikakvih izmjena, postoje određene strukturne promjene, odnosno po pitanju vrsta rashoda i to se danas nalazi na dnevnom redu odbornicima. Vezano za nacrt budžeta, znači budžetski okvir, odnosno nominalni iznos je 2 miliona 150 hiljada maraka i ono što oslikava budžet opštine jeste da, moram da kažem, i dalje je on potrošačkog karaktera, slabo možemo da kažemo, sve bi bilo neiskreno da kažemo da je razvojnog. Ono što jeste da opština Pelagićevo je napravila ili čini sada skupštinsku većinu sa najozbiljnijim političkim partnerima, a to su Savez nezavisnih socijaldemokrata, Demokratski narodni savez, Socijalistička partija i Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine. Mi smo opština u nacionalnom smislu multietnička, politike smo usaglasili na području opštine Pelagićevo i mi smo već par puta bili u Banja Luci i radimo na stvaranju uslova za stabilizaciju izvornih prihoda, a izvorni prihodi kod nas čine 85% prihoda od PDV-a. Stanje sigurnosti na području distrikta Brčko u proteklom tjednu ocijenjeno je kao zadovoljavajuće. Dakle, kada je u pitanju stanje bezbjednosti na području Brčko distrikta u proteklih 7 dana, mi ga cijenimo kao zadovoljavajuće s obzirom da u proteklom periodu nismo zabilježili bile kakve prijave koje bi u značajnijoj mjeri ugrozile ovakvu ocjenu. S aspekta stanja kriminaliteta zaprimljeno je ukupno 8 prijava o počinjenju krivičnih djela. U 6 slučajeva radilo se o nepoznatom počiniocu, dok se u 2 slučaja radilo o poznatom počiniocu. Kada je u pitanju stanje javnog reda i mira, u jednom slučaju pripadnici policije su zabilježili narušavanje javnog reda i mira, te će protiv počinioca biti podnesen zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka Osnovnom sudu Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Kada je u pitanju stanje u saobraćaju, pripadnici policije su u 5 slučajeva vršili uviđaj saobraćajnih nezgoda. U 3 saobraćajne nezgode zabilježena je materijalna šteta, dok su u 2 saobraćajne nezgode zabilježene povrede lica. Radilo se o tome da je 7 lica zadobilo povrede, u 6 slučajeva 6 lica, dakle, zadobilo je lake tjelesne povrede, dok se u jednom slučaju radilo o teškim tjelesnim povredama. Kada su u pitanju proaktivne radnje pripadnika policije, policijski službenici su nakon operativnih saznanja da jedno lice posjedi narkotička sredstva isposlovali naredbu za pretres koja je izdata od strane Osnovnog suda Brčko distrikta i pod nadzorom tužilaštva Brčko distrikta proveli radnje dokazivanja prilikom čega su pronašli određenu količinu narkotičkih sredstava. Protiv lica kod koje su i pronađena ova sredstva će biti zakonom predviđene mjere i radnje. Ono što karakteriše, dakle, rad pripadnika policije su visoko moralno i visoko etički odrađeni policijski poslovi tokom protekle sedmice u skladu sa zakonskim odredbama i stanje bezbjednosti na području Brčko distrikta nakon svih pokazatelja cijenimo kao zadovoljavajuće. Centar za održivi razvoj Brčko održao je okrugli stol na temu obrazovanje u 21. stoljeću. Pa tema okruglog stola je obrazovanje u 21. vijeku sa posebnim fokusom na inženjerstvo, nove tehnologije, matematiku i prirodne znanosti. I ovu temu smo upravo odabrali iz razloga što smatramo da je dugoročno gledano edukacija i obrazovanje u ovom 21. vijeku gdje se promjene tako brzo dešavaju, sigurno jedna od najvažnijih oblasti. Pa smo htjeli sa našim kolegama koji se bave ovom tematikom u Brčkom da porazgovaramo načinima na kojima se to može unaprijediti te da vidimo koji su planovi, da ih upoznamo sa nekim planovima koji se dešavaju na nivou države kako bi mogli u idućoj godini zajednički djelovati po tom planu. Pa predavači će biti iz Visoke škole Empirika iz Centra za održivi razvoj, a pozvane su sve osobe koje su uključene u ovaj proces, to znači osobe iz vlade, naravno osnovnih škola, srednjih škola, te nevladne organizacije koje se bave pitanjima mladih i obrazovanja. Obrazovanje u 21. vijeku je veoma bitno iz jednog razloga i drugačije u odnosu na ono koje smo mi, recimo, u 20. vidjeli, zbog promjena koje se dešavaju u tehnološkom polju, znači digitalizacije, zbog upotrebe novih sredstava i kao što je Richard Reilly rekao, mi sada treba da edukujemo đake za poslove koje još ne postoje, da bi koristili tehnologiju koja još nije izumljena
i da bi rješavali probleme koje još uvijek i ne znamo da postoje. I mnogo razvijene zemlje imaju problem da njihovo obrazovanje usklade sa promjenama koje se dešavaju u svijetu. Toliko brzo napreduje i tehnologija i promjene se dešavaju u oblasti nauke i tržištu rada, da je to jako teško prilagoditi. Naravno, Bosna i Hercegovina ima je u još težoj poziciji zbog nedostatka sredstava, zbog komplikovanog sistema, ali mi smatramo da sinergijom, znači formalnog i neformalnog obrazovanja, može se nešto uraditi kako bi unaprijedili taj sistem. Na teškom gostovanju u Bijeljini, hrvatski odbojkaški klub Domaljevac pobijedio je domaći Radnik rezultatom 3:2 u setovima. Nova dva boda osigurat će hrvatskom odbojkaškom klubu Domaljevac stabilno mjesto na sredini ljestvice, kao i mogućnost da krenu u borbu za gornji dio tabele. Prilika za novi korak prema tom cilju dolazi već u petak 23. prosinca, kada im u goste dolaze Srebreničani. Primjetno je da se forma ekipe diže iz utakmice u utakmicu i nema razloga sumnjati u nastavak dobre igre i pozitivnih rezultata hrvatskog odbojkaškog kluba Domaljevac. Pratili ste vijesti Posavske televizije. Hvala na pozornosti i uživajte u ostatku večeri uz naš program.